Slađani Paunović, staroj 29 godina, koja je osumnjičena da je zajedno sa ljubavnikom Srećkom, starim 26 godina, i jednim maloletnikom organizovala ubistvo supruga Dejana Paunovića, starog 33 godine, iz sela Klokočevac kod Majdanpeka, produžen je pritvor na 2 meseca. Suđenje je zakazano za 21. januar 2025. godine u 13 časova u Višem sudu u Zaječaru. Detalji zločina. Slađana Paunović optužena je da je pružala informacije ubicama o kretanju svog supruga Dejana i da je zajedno sa Srećkom i tada maloletnim licem detaljno organizovala ubistvo 5. avgusta prošle godine. Zločin je isprva predstavljen kao saobraćajna nesreća. Prema optužnici, Dejan je kobne noći brutalno ubijen, a njegovo telo je zapaljeno u automobilu kako bi zločin izgledao kao nesreća. Organizacija ubistva. Prema izveštajima, Slađana je plan zločina detaljno razradila sa Srećkom, koji je bio blizak prijatelj pokojnika i navodno njen ljubavnik. U zločinu je učestvovao i tada 17-godišnjak, kome je za posao plaćeno 100 evra i dodatnih 5.000 dinara. Optužnica navodi da su Srećko i maloletnik sačekali Dejana na povratku s posla. Napali su ga drvenim držaljama i lopatom, a zatim njegovo telo stavili u automobil, zapalili ga i gurnuli s puta niz Liticu. Automobil je pronađen sa ugljenisanim telom na mestu vozača. Sumnje i hapšenja. Nakon smrti Dejana Paunovića, u selu su počele da kruže priče da su u njegovu smrt umešani njegova supruga i njen ljubavnik. Na sahrani Slađana je glumila ožalošćenu udovicu, dok je Srećko prisustvovao kao podrška porodici. Na osnovu sumnji izvršena je ekshumacija i obdukcija tela, iako je Slađana zahtevala da se obdukcija ne sprovodi. Nalazi obdukcije pokazali su da je žrtva imala frakturu lobanje, što je ukazivalo na brutalno nasilje. Priznanja i negiranje krivice. Osumnjičeni su ubrzo uhapšeni. Srećko delimično je priznao učešće u zločinu, dok je tada maloletno lice pred Višim javnim tužilaštvom u Negotinu u potpunosti priznao krivicu. Slađana Paunović negira umešanost u ubistvo svog supruga.